Ako bježite u nedogled, nikada nećete otkloniti nedostatke koji vam se ne dopadaju. Odgovorni ljudi, time i odgovorne partije i odgovorne politike, ne bježe od izbora. Izbori su suočavanje sa realnošću. Od izbora bježe samo oni koji su ubijeđeni da će na njima izgubiti. Zato želim da sa vama podijelim vrlo realan optimizam, vrlo utemeljen optimizam. Dakle, koliko god bježali od izbora, pokušavaju, kao što vidite već sad, da na predstojećem parlamentu 30. septembra, glasajući protiv inicijative za skraćenje mandata parlamentu, kupe još koji dan svoje umišljene političke važnosti. Nema to nikakvog značaja. Oni su veoma dobro svjesni da su tokom ove dvije godine iskompromitovali svoje partije, iskompromitovali svoje ideje, da su pokazali da su zaista apsolutno nedorasla alternativa Demokratskoj partiji socijalista i koaliciji za Evropsku Crnu Goru, da su nedorasli izazovima sa kojima se suočava Crna Gora i sa kojima se danas suočava čitav svijet. Oni su propustili priliku da, nakon što je i druga vlada voljom većine u parlamentu izgubila povjerenje, propustili su priliku da predlože mandatara u ustavom predviđenom roku i da dobiju i treću šansu. Od početka sam bio protiv šanse za treću vladu, jer sam tvrdio na bazi iskustva, koje nije kratko kao što znate, da se već dovoljno pokazalo da ta politička većina koja je ostvarena na izborima 30. augusta 2020. godine, ne može da porodi odgovornu vladu. I da je Crna Gora dovoljno izgubila dvije godine, da ne gubi još dvije godine, da požurimo da novim izborima, tako kako je to pravilo u demokratskim društvima, pružimo priliku građanima da oni sad kažu, nakon dvogodišnjeg iskustva sa novom vlašću, kakvu vladu žele.